dešavanja 1989. na prostorima Jugoslavije jasno ukazuju na činjenicu neophodnosti potrebe povezivanja Vaskolikovog srpstva u cilju očuvanja i nacionalnog bića i srpskih zemalja. Odmah poslije negde mitinga u Kosovu polju, putujući vozom za Zagreb, u kupeu nailazim na jednog gospodina srednjih godina koji je nešto prisutnima objašnjavao o našoj istoriji. Kako mene ta tema mnogo interesuje, odlučio sam da se odmah priključim. Videvši moju zainteresovanost, gospodin se predstavio, kaže da se zove Branko Marijanović i da putuje iz Splita za Zagreb u posti nekim prijateljima. Kaže da je se vraća sa mitinga i da je tamo shvatio da je završeno sa životom u Jugoslaviji i da će vrlo brzo doći do njenog raspada. Neki prisutni u vagonu su bili nezadovoljni takvom njegovom konstatacijom, izašli su napolje, pa smo ostali sami i diskusija je počela mnogo spontanije. Kaže da ide u Zagreb kod nekih prijatelja da se povežu u smislu srpskog organizovanja i stvaranja srpskih političkih stranaka. Mene je ta tema odmah zainteresovala i kaže mu kad se bude vraćao nazad da svakako siđe sa voza u Karlovcu i da dođe kod mene pa da o svemu tome popričamo. Kad se vraćao nazad, sišao je sa vozom u Karlovcu i manirom pravog gospodina pozvao me da ja dođem na stanicu kod njega, da svratim u kafanu pa da popričamo. Naravno da ja to nisam hteo, otišao sam po njega, dovezao ga svoje kući, bio je naš noć u gost, spavao je kod nas i do dugo u noć smo pričali o potrebi stvaranja srpske autonomije u Hrvatskoj. On je predložio da centar te autonomije bude Knin, što je mene ovako poprilično iznenadilo, usled drugih, po mom mišljenju, i većih srpskih gradova na srpskim zemljama u Hrvatskoj. On kaže da odmah poslije Kosovskog boja Srbi naseljavaju Knin i da ih je sredinom 19. veka bilo negde oko 20.000 od ukupno 23.000 stanovnika Knina. Knin je ubrzo dobio i školu u selu Kistanjima 1858. crkvu 65. i iste godine je stvorena politička stranka Srpska narodna stranka koju su činili mahom Srbi katolici. Najveći srpski politički vođe tog vremena bili su Savo Belanović i Lovre Matko. 1813. godine Austro-Ugarska osvaja Knin i prostore Korduna i Banije. To radi sa ciljem da se zaštiti od prodora Turaka na njene granice. I upravo tu negde gde je današnji naš Kordun, Austro-Ugarska organizuje niz naselja u koje naseljava pravoslavne Srbe dajući im zemlju pod potpuno vlasništvo. Napominjem da ostali narodi nisu imali pravo da koriste zemlju, mogli su da rade kao kmetovi na njoj, ali nisu mogli da je prodaju ili bilo šta drugo da rade sa nje. Srbi su to pravo dobili, platili su velikom cenom, pa je na osnovu toga i nastala pesma Krajina krvava. Sama reč Kordun na francuskom znači vrpca, znači niz takvih stražarnica, naselja malih, gdje su Srbi sa puškom i motikom živjeli, tako da je njihov simbol dugo, dugo malo vremena bila puška. Malo je poznato da je istog razloga Moša Pijade otišao kod Tite sa predlogom
o pravu Srba Krajine na autonomiju, ali kaže da iz njegovog kabineta izašao brže nego što je ušao. Isto tako prošao je kordunaški ustanak Ćanice Opačića 1951. godine. Tu noć gospodin profesor Branko Marjanović nagovorio me da se uključim u srpski pokret prvom prilikom. Upoznajem ubrzo tako profesora Jovu Raškovića, Zelembabu, Jovana Opačića, profesora Štikavca, gospodina Dobrijevića. 8. jula 1989. u Kistanjima se osnova Srpsko kulturno društvo Zora na čelu sa Jovanom Opačićem, koji je sa 11 Srba zbog toga bio osuđen na 40 dana zatvora. Zbog prigovora kninskih milicionera, mahom Srba, ta presuda je povećana na 50 dana zatvora. 25. novembra 1989. u Plavnom je održana druga osnivačka skupština Srpskog kulturnog društva Zora. Hrvatski sabor sada dozvoljava upis društva u registar 15. januara 1990. godine. 30. januara 1990. u Kninu je održan skup srpskog naroda na kome profesor Jovan Rašković poziva Srbe na političko organizovanje ukoliko žele da ostanu na rodnoj grudi, a 11. februara 1990. u Vojniću Mile Dakić osniva prvu političku organizaciju Srba u Krajini, to je Jugoslovenska samostalna demokratska stranka. 15. februara održan je i protestni miting na autobusnoj stanici u Karlovcu, na kom je osuđena ustašizacija Hrvatske i pošto milicija nije dala dozvolu za protest, jer je na Slunjskim brdima blokirala Srbe, zakazan je sljedeći miting na Petrovoj gori 4. marta 1990. Snimku mitinga objavio sam na mom YouTube profilu i Facebooku. 17. februara 1990. u Kninu je održana osnivačka skupština Srpske demokratske stranke. 26. februara iste godine osnovana je i mjesni odbor SDS u Srbu. Dešavanja su kulminirala na mitingu na Petrovoj gori 4. marta 1990. Bio to svakako najveći skup Srba u to vrijeme u Hrvatskoj. Kao posljedica tog mitinga u Zagrebu je osnovana 9. marta Srpska demokratska stranka, a autobuskom 17. marta 1990. osnovno je Srpsko kulturno društvo Sava Mrkalj na čelu sa Milom Bosnićem. To društvo pokreće novine Srpski glas, a u Karlovcu Momir Lazić pokreće novine Zbilja. 24. marta osnovan je mjesni odbor SDS Glina. 10. aprila u Kninu se donosi odluka o povezivanju srpskih opština u Hrvatskoj. 22. aprila 1990. u Hrvatskoj su održani prvi višestranački izbori na kojima je pobjedio HDZ, dok je u Kninu Srpska demokratska stranka dobila 83% glasova. 24 Srbina su postali članovi sabora kroz transformisani Savez komunista, koji je imao posebno jako uporište na Kordunu. 25. jula 1990. u Srbu je održan veličanstveni skup na kom se okupilo preko 200.000 Srba iz Hrvatske i okolnih republika. Formirano je Srpsko nacionalno vijeće na čelu sa Jovanom Raškovićem. I to ima snimljeno na mom YouTube profilu, pa možete da vidite. 6. maja 1990. održan je drugi krug izbora u Hrvatskoj, na kom pobjeđuje Franjo Tuđman.
18. maja 90. zbog napada na SDS funkcionera Marka Mlinara, Srpska demokratska stranka zamrzava odnose sa Hrvatskom, a 10. juna 90. u Vukovaru se osniva SDS. Odmah posle toga Ljubi Mostu, na čelu sa Ljubišom Poštićem. Ja sam tada bio sa Jovom Nikolićem u grupi ljudi koji su stvarali SDS Karlovac. Jovo je bio veoma česti Srbin iz Čelinca kod Banja Luke. 1. jula 90. proglašena je zajednica opština Sjeverne Dalmacije i Like, a 3. jula milicija u Kninu odbija šahovnicu. 27. jula profesor Branko Marjanović osniva Srpsku demokratsku stranku u Okučanima. 16. augusta Srpsko nacionalno vijeće iste godine raspisuje plebiscit srpskog naroda u Hrvatskoj o autonomiji srpskog naroda. Upravo zbog toga Srbi su prisiljeni da podižu i prve barikade i prve su podignute 19. augusta u Kninu. Milan Babić je tako ujutru 19. augusta objavio ratno stanje da bi to negirao na dnevniku TV Beograd uveče istog dana. 19. i 20. augusta održan je plebiscit na kom se 765.549 izjasnilo za, a protiv 172 uz 60 nevažećih listića. I to ima snimljeno na mom YouTube profilu. 30. septembra 90. Srpsko nacionalno vijeće proglašava srpsku autonomiju u Hrvatskoj. A 3. oktobra blokirani su svi putevi koji vode u Knin. 21. decembra usvojen je statut SAO Krajine na osnovu kog je ona i proglašena istog dana. 22. decembra 90. Hrvatski sabor donosi odluku o statusu Srba kao nacionalne manjine. 26. decembra 90. statut Krajine usvojile su sve opštine Sjeverne Dalmacije i Like kao i opština Vojnić. 4. januara 91. formira se SUP Krajine na čelu sa Milom Martićem, a 21. januara 1991. na Kordunu u organizaciji SDS-a organizuje se referendum o izdvajanju srpskih mesnih zajednica sa većinskim srpskim stanovništvom iz Duge Rese i Karlovca i njihovo pripajanje opštinama Vojnić i Slunj kao i stvaranju skupštine opštine Krnja. 3. februara 1991. donešena je odluka o održavanju referenduma u Srba u Hrvatskoj, a 15. februara 1991. MUP Hrvatske pokušao je da osnuje policijsku stanicu na Plitvicama, u tome nije uspio, pa je 15. izvršio okupaciju Plitvica. Sada vam kažem još jedan razlog rušenja Jugoslavije koji nije možda dobro poznat. U nauci se dugo već sakriva činjenica da pod zemljenom korom postoji oko 100 podzemnih čvorišta pitke vode. Smatra se da onaj ko bude kontrolisao ta čvorišta da će taj biti i gospodar planete Zemlje. Na prostorima bivše Jugoslavije jedno se čvorište nalazilo ispod Plitvica, a drugo na Kosovu, tamo gdje reka Nerodinka pravi bifurkaciju, to jest otiče u dva različita pomorska sliva.
O to mi priča još 1988. godine profesor fizike iz Praga i kaže da su već dogovori za raspad Jugoslavije napravljeni, prvi početkom 70. godina u dogovoru CIA i BND-a, a kasnije kroz razgovore i dogovore Regana i pape Jovana Pavla II, koji je sigurno jedan od najvećih mrzitelja Jugoslavije u to vreme. Oni su našli način kako da sruše Jugoslaviju i smatraju, a to je, ja mislim, i namjerno napravljeno 45. godine, da je najslabija tačka i najslabiji kamen oslonac u temeljima Jugoslavije odnosi Srba i Hrvata. Sukob i rat Srba i Hrvata 45. nije završen i oni su to ostavili da ga potpale kad im bude zgodno. Upravo su našli da im je najbolji moment 90. godine, vreme kad dolazi do propasti Rusije, raspada, kada se ruši Berzinski zid, i tada su procijenili da je najbolje započeti rat između Srba i Hrvata. Sukob hrvatske policije i Srba u Pakracu 2. marta 1991. koji je završio intervencijom JNA i razdvajanjem sukobljenih strana, mnogi smatraju početkom ratnog sukoba Srba i Hrvata. 14. marta 1991. godine Srbi okupljeni ispred opštine Vrginmost tražili su zabranu uvođenja šahovnice na teritoriju opštine Vrginmost. Protest je organizovala Srpska demokratska stranka. U Gračacu je 16. marta 1991. formirana nova politička stranka SDS Krajine bez prisustva Jovana Raškovića. 19. marta 1991. sve opštine SAO Krajine potvrđuju odluku o izlasku iz Republike Hrvatske. 31. marta iste godine ustaške snage napale su Srbe na Plitvicama. U tom sukobu na srpskoj strani je poginuo naš junak Rajko Vukadinović, a na strani neprijatelja Josip Jović. Ako je sukob u Pakracu nagovestio rat Srba i Hrvata, sukob na Plitvicama potvrdio je pravi karakter oruženog sukoba. Istog dana Srbi istočne Slavonije, Baranje i zapadnog Srema donose odluku o prisajedinjenju Srbiji, a 12. aprila 1991. Srpsko nacionalno veće SAO Krajine je raspisalo referendum o prisajedinjenju SAO Krajine Srbiji, i to 12. maja 1991. godine. 30. aprila 1991. u Knini je održana konstitutivna sjednica Skupštine SAO Krajine. Za predsjednika je izabran Velibor Matijašević, a 2. maja 1991. Srbi Borova Sela odbili su napad ustaša, ubivši 13 njihovih specijalaca. Na Plitvicama održan miting srpskog naroda sa zahtjevima da ustaše napuste Plitvice, i taj miting se snimio i postavio na YouTube. JNA je razdvajala mitingaše i ustaše, a operacijom je rukovodio general Andrija Rašeta iz helikoptera. Ništa se nije desilo, a ja sam konačno shvatio da JNA nije naša vojska, iako sam i sam radio u toj vojsci od 90. i 91. godine kao građansko lice, odnosno profesor matematike u vojnoj školi u Karlovcu. JNA je tada pokazala da je previše inertna i neodlučna šta da radi, pored toga bila je opterećena komunizmom, što nije bilo dobro za nas Srbe.
3. maja 1991. ustaške vlasti u Zadru su dozvolile uništenje 350 srpskih kuća u Zadru i na taj način se ponovila kristalna noć iz Zadra iz 1902. godine. Isto se desilo i Karlovcu i Zagrebu, kad je gorilo sve što je srpsko. Još na mitingu na Plitvicama, a išao nas je pun autobus iz Vrginmosta, doneli smo odluku da sakupimo dobrovoljne priloge na opštini Vrginmost i odnesemo kao pomoć ćerkama pokojnog Rajka Vukadinovića. Sakupili smo novac i jedna delegacija iz Vrginmosta na čelu sa mnom je otišla u Korenici da taj novac preda ćerkama Rajka Vukadinovića. To isto ima snimljeno i možete sve o tome da pogledate na mom YouTube profilu. Kada smo predali novac, otišli smo u najbližu kafanu da nešto ručamo. Tad nam prilazi grupa Srba, nešto starijih, i pošto znaju koji smo mi poslom došli u Korenicu, pozdravljaju se sa nama i pitaju nas kako je u Vrginmostu i imamo li mi kakvih problema. Kažemo da mi drugih problema, osim problema sa ustašama, i nemamo. Mi pitamo njih imaju li oni kakvih problema u Lici. Oni kažu da su oni vođe ustanka u Lici, to su stariji ljudi, i da imaju najveći problem sa četnicima. Istog momenta, ne popivši piće, mi izlazimo napolje i odlazimo u sljedeću kafanu. I tu nas na vratima već dočekuju Srbi koji znaju zašto smo mi u Korenici, pozivaju nas na piće i mi započinjemo priču. Pitaju nas imamo li mi problema u Vrginmostu. Kažemo drugih problema nema osim sa ustašama. Pa pitamo njih, imate li vi kakvih problema? E, mi imamo problem sa SK pokret za Jugoslaviju, koji po svaku cenu žele da se nametnu kao vođe srpske borbe u Ukrajini. Mene je tada neka hladna jeza obuzela, kad sam shvatio da u Lici ponovo ratuju partizani i čitavim putem nazad za Vrginmost da razgovaramo kako da u Vrginmostu izbjegnemo takav sukob. Na Kordunu i Baniji SDS i SK pokret za Jugoslaviju imali su prvi sukob u Petrinji 17. jula 1910. godine. Boro Mikelić, direktor Gavrilovića, pokušao je da spriječi osnivanje opštnog odbora SDS koji je zakazan upravo za taj dan. Bila je to subota, a on je tu subotu proglasio radnom. No, unatoč tome, skup je bio veličanstven i SDS je osnovana u Petrinji, a ubrzo nakon toga Mikelić je pobjegao u Beograd. Odbori SDS Korduna i Banije šalju svoje predstavnike u Beograd kod predsjednika Slobodana Miloševića. Među njima bio sam i ja. Miloševićeve službe daju nam 10 minuta za razgovor, ali mi tamo ostajemo u razgovoru 4 sata. Milošević je izašao u susret našim zahtjevima, a to je bilo prevashodno pitanje postavljanja repetitora radija i televizije na Petrovoj gori. Drugi dan našeg boravka u Beogradu, repetitor je pronađen, tačnije skinut u Čačku sa repetitora i helikopterom prebačen na Petrovu goru zajedno sa majstorima koji su ga montirali. Tu sam od Miloševića čuo jednu veoma za mene neprijatnu vest, a to je za moguće povlačenje JNA sa prostora Krajine. Ali on nije hteo detaljnije o tome da razgovara,
samo je rekao da je JNA u delikatnoj situaciji u Hrvatskoj i da će ona najprije da se povuče na granice Krajine, a posle verovatno za Srbiju. Posle razgovora sa Miloševićem odlazim kod brata Dragana, koji mi kaže da dolazi na kordun sa sinom i da će ostaviti njega kod nas, a on odlazi na ratište u Liku zajedno sa 128 srpskih dobrovoljaca. Predvodio ih je Đorđe Božović zvani Giška. Vojna situacija u Lici bila je po Srbe dosta teška. Mnogi su pobjegli u Beograd, tako da je Gospićka brigada umjesto nekoliko hiljada imala samo 350 boraca. Zbog toga su put Like pošli mnogi dobrovoljci iz Srbije. Srpski dobrovoljci ulaze u Gospić i stižu na raskrsnicu u skoro samom centru Gospića nakon dvodnevnih borbi. Tada neispavani traže neke rezervne snage samo da očuvaju neko vreme položaje dok su oni bar malo ne odmore. Komandant srpskih snaga Rade Čubrilo odlazi u Knin jer je znao da je kninska brigada koja ima više hiljada ljudi trenutno na odmoru u Kninu. Odlazi kod Babića, ali Babić kaže da mu ne može pomoći i šalje ga kod Martića, koji mu kaže to isto, ne mogu da ti pomognem. Rezignira se, vraća u Gospić i pred svojim borcima kaže da ih je Knin izdao iz straha da bi oslobođeni Gospić sa svojim veoma razvijenom infrastrukturom i industrijom brzo uzeo primat Kninu kao glavni centar krajine. Kninjani najbolje znaju kolika se materijalna pomoć novac slegli za to vreme rata u Kninu. Srbi pokreću novi napad sa željom da se spoje sa vojskom u kasarni, ali 100 metara pred ciljem pogiba Đorđe Božović Giška. To dovodi do pometnje u srpskim redovima i bježanije. Gospić nije oslobođen. Neki analitičari smatraju to i prvim znacima poraza Srba u ratu sa Hrvatima. Ipak odbranjen je Sveti Roh na Velebitu, gdje je bilo najveće vojno skladište u petoj armijskoj oblasti. Ali taj poraz doveo je da na tim prostorima krajina bila najuža i najranjenija, pa je i tu počeo vojni poraz Srba krajišnika 1993. i 1994. godine. Veoma gorak okus, a samo je jesen 1991. Upravo tih dana donosimo odluku o inicijativi mjesnog odbora SDS-a u Topuskom da se oslobodi Topusko koje su zauzeli MUP-o. U leto 1991. godine Srpska demokratska stranka donosi odluku o oslobađanju Topuskog. U Topusko su negde početkom jula ušli MUP-ovci. Teritorijalna odbrana zajedno sa SDS-om pravi plan, dogovore dan napada, a noć uoči napada u prostorije Srpske demokratske stranke u Vrgemostu dolazi naš bezbednjak, nećemo sad da spominjemo imena, i kaže da su iz Srbije došli neki veoma čudni, opasni ljudi, sumnjivi, i da se malo pripazimo. Obaveštavam sve članove odbora i odlazim
u blizinu Topuskog, gde je stacionara naša vojska, da upozorim i Đuru Rodića, predsjednika mjesnog odbora SDS Topusko. Đuro je shvatio situaciju, ali je rekao ne može da ostavi ni svoj narod, ni svoje borce. Meni te službe omogućavaju da istu noć odem u posetu rođacima u Nemačkoj, slučajno ili ne, u Mađarskoj me udara Mercedes strane registracije i jedva ostajemo živi, samo nas je Bog sačuvao jer je auto pozadi bio potpuno uništen. Nakon dužih peripetija stižemo u Nemačku i ja prvo zovem brata Radu Crevara u Vrgimoz da vidimo šta se i da li se nešto desilo. Kaže, Topusko je slobođeno, a Đuro Rodić je poginuo. Đuro Rodić, profesor geografije, je veoma ugledni sportski radnik, svojevremeno bio je izuzetno opasan napadač fudbalskog kluba Jedinstvo Vrgimost, a kasnije se bavio i trenerskim pozivom. Rođen je u Crvarskoj strani 9. februara 1939. od oca Stanka i majke Evice. Đurina smrt je za nas dugo bilo najveća iskra slobode srpskog naroda na tim prostorima. Nakon oslobađanja u Topusko se vraća stanovništvo, vraća se život i počinje da radi i škola. Ja sam se 23. septembra vratio iz Nemačke i u Vrgimost kad sam došao sutradan našao sam veoma rasturenu Srpsku demokratsku stranku. U međuvremenu 21. septembra na Konarskom mostu ustaške snage su masakrirale 13 Srba, a među ranjenima bio je i naš sekretar Branko Mađarac. Branko je skočio s mosta u Koranu, preplivao Koranu, izišao na srpsku stranu nakon čitavog dana putovanja i tako je spasio svoju glavu. Srpska demokratska stranka je pogibijom Đure Rodića na stradanje Branka Mađarca bila veoma rasturena, u teškom stanju, ali se polako okupljamo i krećemo sa radom. Škola u Topuskom radi sa prekidima. Kada je mir, škola radi, kada se zapuca, profesori idu na prvu liniju. 27. jula 1991. oslobođena je Glina i stvorene su pretpostavke za oslobađanje Topuskog. O tome sam već pričao. Vlada u Kninu nakon tih akcija donosi odluku o stvaranju teritorijalne odbrane krajine kao dijela oružanih snaga Jugoslavije. Za komandanta TO imenovan je Milan Babić, za njegovog zamjenika Milan Martić, a za načelnika štaba Ilija Prijić, penzionisani general JNA. U Banja Luci je potpisan sporazum o saradnji sa Ukrajine i zajednica opština Bosanske Krajine. 4. augusta 1991. na Šarčevom križu ubijena su 3 redarstvenika Hrvatske, a 27. augusta 1991. tenkovske snage Kninskog korpusa stigle su pred Zadar, no iz Beograda Hrvati u generalštabu naređuju zaustavljanje te akcije. Jedinice Novosadskog korpusa ušle su u Beli Manastir, a 23. augusta 1991. tada potpukovnik Ratko Mladić i potpukovnik Slavko Lisica oslobađaju selo Kijevo kod Knina, a 1. septembra 1991. ratno vazduhoplovstvo JNA prizemljilo je ugandski avion koji je prevozio oružje za Hrvatsku u organizaciji Antona Kikaša. Jedinice JNA stigle su do Osijeka. 4. septembra ustaške snage u Gospiću napravili su pokolj, a 21. septembra na Koranskom mostu ustaše su zaklale 13 Srba vojnih obveznika. 3. oktobra predsjedništvo Jugoslavije proglasilo je neposrednu ratnu opasnost.
5. oktobra vode se velike borbe oko Karlovca, Osijeka, Siska, s Korduna odlosi Loznička brigada JNA. 8. oktobra Hrvatska proglasila potpunu samostalnost kao i Slovenija. Daju 10 dana JNA da se povuče. 13. oktobra 1991. došla Zaječarska brigada na Kordun. Ona je tu ostala do 19. maja 1992. godine, kad se avionom Antona Kikaša, koji je zarobljen, vratila nazad u Srbiju. 18. oktobra 1991. u Hagu je donesena deklaracija prema kojoj se Jugoslavenske republike smatraju samostalnim državama. 2. novembra 1991. godine na Kordunu su formirane 3 kordunaške brigade. 2. vojnička, 3. slunjska i 4. brigada u Vrnjim mostu. Srbi prave planove da oslobode svoj grad Karlovac i kao početnu akciju predlažu oslobađanje logorišta i kasarne u logorištu i izvlačenja vojne tehnike. Tu je bilo velik broj tenkova, kamiona i druge vrste tehnike Jugoslovenske narodne armije. U prvom pokušaju, već smo rekli, na Horadskom mostu je zaklano 13 Srba. Drugi put su bili mnogo oprezniji, ušli su u kasarnu i napravili su plan zajedno sa vojnicima koji su bili u kasarni kako da se ta tehnika izvuče na kordon. Prvi dan su pokušali preko mostova i tu im je prvi tenk uništen i morali se vrate nazad. Drugi dan napravljen je plan proboja preko Beletskih poljica i to veoma uspješno, tako da su već oko podne preko mosta u Tošiloviću prešle na teritoriju opštine Vojnić i Vrgi most. U toj akciji poginulo je 26 vojnika i ranjeno godine, 67. Skupština SAO Krajine u Kninu smijenila je Velibora Matejaševića i postavila Miru Paspalja za predsjednika Skupštine. 23. novembra 1991. u Ženevi Slobodan Milošević, Veljko Kadijević i Frano Tuđman daju pristanak na mirovni ugovor poznat kao Venstov plan. 29. novembra 1991. Savjet bezbednosti donosi rezoluciju 727 kojom se odobrava dolazak mirovnih snaga na naše prostore. 28. novembra 1991. kod Cetingrada poginuo je Tomislav Ranković u čudnim okolnostima. Komandant vojničke brigade, potpukovnik Ranković, bio je zagovornik stvaranja autohtone krajičke vojske koja bi bila garant opstanka naroda Korduna i Banije na vjekovnim ognjištima. Bio je veliki protivnik šverca i nedozvoljene trgovine na našem tilju. Poslije njegove smrti ne treba ni reći da je taj šverc na našem tilju procvjetao maksimalno. Nakon njegove pogibije niko više i ne spominje oslobađanje Karlovca. 19. decembra 1991. Skupština SAO Krajine u Kninu je usvojila Ustav i proglasila Republiku Srpsku Krajinu. Na čelu Republike nalazio se Milan Babić. 26. decembra 1991. ustaške snage pokušale su se probiju kroz Utinsku dolinu do Vrginmosta i Vojnića. Kad mi nećemo u Karlovac, oni oće na kordon. Borbe su vođene 3 dana s velikim ustaškim gubicima, a 30. januara 1992. na sjednici vlade Jugoslavije Milan Babić odbija Venstov plan, a 2. februara 1992. Mile Paspalj prihvata Venstov plan. Kasnije se pokazalo da je to bio dosta dobar potez, ali nije uspio do političke pornografije Ujedinjenih naroda i međunarodne zajednice prevashodno Zapada, koja potezom pera poništila Venstov plan
i stav ostavila Srbe na milost i nemilost ustašama. 4. februara Butros Gali izjavio je da u Krajini neće važiti hrvatski zakoni. 5. februara političko vojstvo Vojnića i Pakraca i Gračaca podržalo je Venstvov plan, a 9. februara 1992. u Glini na Skupštini Krajine pročitana je izjava da Venstvov plan ne prejudicira političko rješenje i dok se ono ne nađe, mirovne snage ostaju u Krajini. To je nama veoma odgovaralo. Gosti Skupštine bili su Blagoje Adžić, Branko i Jugoslav Kostić. Skupština je usvojila Venstvov plan. 16. februara 1992. Paspalj saziva novu sjednicu Skupštine SAO Krajine, na kojoj predsjednik SO Glina, Dušan Jović, traži smjenu Milana Babića. Većinom glasova za smijenjen je Milan Babić i njegova vlada. 18. februara 1992. Babić je u Kninu sazvao Skupštinu i poništio odluke, sve odluke iz Gline. 21. februara 1992. godine Savez bezbjednosti Ujedinjenih naroda izglasao rezoluciju 743 kojim se odobrava dolazak mirovne misije u Jugoslaviju. 26. februara u Borovu selu na zasjedanju Skupštine Krajine smijenjen je Milan Babić i Risto Matković. Za novog predsjednika izabran Gora Hadžić, a za mandatare vlade Žarko Zečević, agronom iz Benkovca. 29. februara 1992. Ustavni sud u Kninu na čelu sa sudijom Urošom Fundukom poništio je sve odluke iz Borova sela. Srbi se tako samo biraju i smjenjuju, a na ustaše više niko i ne misli. Bosanski Srbi izabrali su vladu i proglasili nezavisnost odnosno na Hrvate i muslimane u Bosni. Bilo je to 7. aprila 1992. na Palama. 11. aprila 1992. u Kninu su se sukobili Milan Babić i Ljubica Šolaja. Ljubica predlaže osnivanje Srpske vojske Krajine, a Babić traži da se formira garda i da ona bude počinjena predsjedniku Republike. 12. aprila 1992. na Kninskom Kosovu formiran je puk Srpske vojske Krajine pod imenom Petar Mrkonjić. Za komandanta postavljen je Rade Čubrilo, a za načelnika Stevo Četnik. 19. aprila 1992. vođene su žestoke borbe na Kupi. Hrvati žele da pošto poto pređu Kupu pre dolaska UNPROFOR-a. 28. aprila u Beogradu proglašena je SR Jugoslavija, a 29. aprila iste godine u Kninu SDS Krajine smjenjuje Ljubicu Šolaju i bira Milana Babića za predsjednika. 4. maja predsjedništvo Jugoslavije donijelo odluku o povlačenju nas za Srbiju. 19. maja 1992. JNA je napustila Krajinu, a 29. maja 1992. komandant UNPROFOR-a Satiš Nambijar organizuje sastanak sa Srpskom demokratskom strankom u Kninu, na kojoj nama obećava mir, obećava potpuno zaštitu stanovništva i ne prejudicira ni na koji način političko rješenje. Mirovne snage će se povući tek kada se nađe neko političko rješenje. Međutim, među Srbima dolazi do nesporazuma za nesporazumom. Naša milicija hapsi oko 340 dobrovoljaca iz Srbije zajedno sa ranjenim komandantima Čubrilom i Davidom Rastovićem. Kao da su to samo čekale ustaške snage da iz 1. juna 1992. zauzeli su Miljavački plato. E sad, neki vojni analitičari kažu da je upravo zato došlo do hapšenja onih 340 dobrovoljaca koji smatrani četnicima da bi ustaše lakše obavile posao u Kninu. U toj borbi za Miljevački plato ubijeno je 47 naših vojnika, a prema nekim procenama i mnogo, mnogo veći broj civila i vojnika. Krajem juna 1992. telefonom iz Knina me zove Milan Martić i pita šta mi to radimo na Kordunu.
kaže 16. juna u Glini, na sastanku predsjednika opština Korduna i Banije, dogovorena je neka separacija od Knina. Početkom jula 1992. zove Martić iz Knina i pita telefonom i pita šta mi to radimo na Kordunu. Kaže da je 16. juna u organizaciji SK Pokret za Jugoslaviju održan sastanak u Glini predsjednika opštine Korduna i Vojnića sa dogovorom nekakve separacije odvajanja od Knina. Kažem mu da mi to nije ništa poznato, a on me poziva što pre mogu da dođem u Knin i da razgovaramo o toj situaciji. 4. jula u ranim jutarnjim časovima na Topličkim Kosama ranjen je predsjednik Skupštine opštine Vrginmost Dmitar Obradović. Teško ranjen prebačen je na Petrovu Goru gdje je i preminuo. Sastani. 28. juna probijen je koridor. To je veličanstvena akcija zajednička Srpske vojske Krajine i Republike Srpske kojom je ostvarena kopnena veza Republike Srpske sa Srbijom. Kako je upravo na Vidovdan umro profesor dr. Jovan Rašković, mi smo bili iz SDS-a prvi koji smo prošli kroz novi oslobođeni koridor. 26.8.1992. u Londonu je potpisan mir između Hrvatske i Krajine. Krajinu je predstavljao predsjednik vlade Žarko Zečević. 30.9.1992. u Ženevi je potpisan takozvani sporazum Z1, Zagreb 1. U tom sporazumu su Hrvatska i Krajina prihvatile međusobnu granicu i potpisale da je niko neće menjati nasilu osim nekim sporazumima. 16. oktobra formirana je i proglašena Srpska vojska Krajine na čitavoj teritoriji Republike Srpske Krajine. Tako dolazi 1993. godina koju smo dočekali sa pucanjem i pevanjem. Mislili smo da naša Krajina nikad nije imala jače temelje, a nismo ni slutili da se Srbima sprema najgora godina posle 1915. godine. To je nastalo ukidanjem Vencovog plana i tako što ja kažem političkom pornografijom Ujedinjenih naroda pod pritiskom Amerikanaca. Tamo smo se sa Hrvatima jedno dogovorili, a oni sve, ajde ovo iznova, to ništa ne važi. Krajem januara 1993. godine ustaše započinju ofanzivu na Ravne Kotare. Bila je to takozvana pin zona koju su činile mesne zajednice koji su se još 1991. izdvojile iz većinskih hrvatskih opština i pripojile opštinama sa većinskim srpskim stanovništvom. Ili su od tih mesnih zajednica formirane samostalne skupštine opština, kao na primjer kod nas na Kordunu u Krnjaku. Sada je bilo jasno koliko su Srbi izgubili nakon neuzimanja Karlovca, Gospića, Zadra, Siska, i sa srpskim delovima tih gradova formirale bi se srpske opštine Karlovac, Gospić, Zadar, Sisak, koje bi bile pod zaštitom Ujedinjenih naroda. Znali su generali Hrvati u generalštabu u Beogradu što rade i zašto blokiraju samo napredovanje, svako napredovanje JNA u Hrvatskoj. Srbi su kao i obično kasno shvatili igru.
Na skupštini krajine 28. marta 1993. Goran Hadžić smijenio je Žarka Zečevića i postavio Đorđa Bjegovića, člana SK Pokret za Jugoslaviju. 31. marta 1993. politička pornografija UN dolazi do punog izražaja, pritisnuti Amerikom donose rezoluciju 815, kojom je poništava Vensov plan i UNPA zone proglašavaju hrvatskom teritorijom. 14. maja 1993. u Beogradu sazvana je zajednička skupština Srbije, Krajine i Republike Srpske. Naši predstavnici nisu došli i tako je možda propala i zadnja prilika dogovora Srba sa Srbima. 5. juna 1993. Skupština SAO Krajine u Petrinji traži ujedinjenje RSK i Republike Srpske. Baranjci traže smjenu Mile Paspalja. 20. juna 1993. uspješno završen referendum o spajanju Republike Srpske Krajine i Republike Srpske. U Kninu predstavljena knjiga Krajina moja otadžbina Miće Jelića Grnovića. 14. jula 1993. Kordunaško-banijski šinobus naleteo na dve protivtenkovske mine. Dvoje mrtvih, a 14 teže i lakše ranjenih. 15. jula 1993. je potpisan takozvani Erdutski sporazum ili, kako to Zapad voli da kaže, Z2 Zagreb 2, koji su potpisali naš ministar Slobodan Jarčević i Ivica Mudrinić sa strane Hrvatske o kontroli Maslenice i Peruče koju bi vršio UNPROFOR. 18. jula 1993. od podmetnute mine u Glinskom vodovodu pogibaju 4 osobe, među njima i Velibor Matijašević, prvi predsjednik Skupštine SAO Krajine. Početkom augusta 1993. rasplamsavaju se ratni sukobi Srba i Hrvata u čitavoj krajini. Augusta 1993. godine mi SDS Jovana Raškovića i SDS Radovana Karadžića dogovorili smo sastanak. Prethodno tom sastanku sastali su se Krajišnik Karadžić i sa naše strane Mile Paspalj i Goran Hadžić u Muljavi na Petrovoj gori. U večernjim satima Karadžić i Krajišnik dolaze u hotel Toplice na razgovor sa Srpskom demokratskom strankom Jovana Raškovića o ujedinjenje. Karadžić na početku predlaže savez sestrinskih stranaka Srpske demokratske stranke Radovana Karadžića i Srpske demokratske stranke Jovana Raškovića. Ja to ne prihvatam i odlučno se tome suprotstavljam. Kaže, ako mi danas ne možemo da ujedinimo politički naše stranke, kako ćemo sutra da ujedinimo dve države? Nakon dugo pregovora i razgovora, Karadžić pristaje na ujedinjenje i da se nova stranka zove Srpska demokratska stranka srpskih zemalja. Nacrtan je i amblem, to je sličan našim ocilima, 4 S kome dodano slovo D, s tim što ovdje slova S nisu okrenula jedno drugom leđa. Tek kada smo sve dogovorili, a bilo je prošla ponoć, Radovan Karadžić je pristao da se iznese večera. U jutarnjim satima, na prvim vijestima kada je to objavljeno, Knin je veoma žestoko reagirao protiveći se našem ujedinjenju. Oni su zapravo zamišljali ujedinjenje Republike Srpske Krajine, Republike Srpske, tako da Republika Srpska i njihovo rukovodstvo priđe Kninu, pa da Knin zadrži svoje stečene pozicije. Naravno da je to teško bilo ostvarljivo i razumljivo zašto su oni tako žestoko se tome suprotstavljali. 9. septembra ustaške snage započinju ofanzivu u Lici i Dalmaciji
Ubijeno je oko 100 Srba u Medačkom džepu. Prema nekim procenama i blizu 500 srpskih vojnika i civila bilo je tu ubijeno. Ustaše gađaju Vojnić, Srbi Karlovac. 12. septembra srpske raketne snage ispaljuju raketni sistem Luna i uništavaju kasarnu 7 sekretara spoja u Zagrebu. 14. septembra na području Vrginmosta naša vojska obara ustaški MiG-21. 26. septembra 1993. proglašena u Kladuši zapadna Bosna na čelu sa Fikretom Abdićem. U Beogradu promovisana knjiga Mile Dakića Krvavi septembar u Lici 1993. 16. oktobra Skupština Krajine utvrdila je okvir pregovora sa Hrvatskom. 22. oktobra 1993. Skupština Krajine na Plitvicama zahtjeva da se utvrdi odgovornost za poraz u Lici. Zakazani su izbori na svim nivoima. U Krajini 22. decembra 1993. Izbori su održani, najviše postavljenih mandata osvojio je SDS Krajine Ljubica Šrvaja, Martić i Babić proglasili su pobjede na predsjedničkim izborima. Rješenje je nađeno u drugom izbornom krugu, još malo o tim izborima. Kao predsjednik Srpske demokratske stranke Jova Rašković Vrginmost, kandidovao sam se za narodnog poslanika u Republičkoj skupštini, isto tako i za odbornika u Skupštini opštine Vrginmost. Međutim, SDS je tada bio u dubokoj krizi i velikim problemima. Stevo Romčević iz Vrginmosta odlazi biciklom u Knin i tamo ga oni naimenuju za predsjednika opštinskog odbora Srpske demokratske stranke Krajine u Vrginmostu. On po povratku provaljuje u naše prostorije i mijenja bravu i ključ, tako da ja više nisam mogao da uđem u službene stranačke prostorije i da obavljam sve one poslove koji su bili neophodni kao predizborni akti. Isto tako, bio sam onemogućen i na Radio Glas Petrove Gore da se značajnije predstavim novu stranku na čelu sa Radovanom Karadžićem, jer smo u Glini tad izabrali Radovana za predsjednika Srpske demokratske stranke srpskih zemalja, a tad sam se setio koliko sam ja utrošio energije da se ode do Miloševića, da se dobije taj repetitor. Na kraju ja sam, kad je repetitor postavljen, sa svojim kamerama i videorekorderima prikazivao prvi televizijski program sa Petrove Gore. No, to sve sada je bilo manje važno, bilo je bitno samo da se mene omogući i Srpsku demokratsku stranku srpskih zemalja da postignu neki uspjeh na izborima. Noć pred izbore u moju kuću dolazi dobar prijatelj moga oca iz Rodića i donosi kanister od 10 litara nafte. Kaže da je to dobio samo zato da ne glasa za mene i da su svi u selu dobili tako po 10 litara nafte. Pita me šta da radi. Ja mu kažem uzmi naftu i glasaj protiv mene i zaradi tih 10 litara nafte. On odbija i ostavlja tu naftu koju prati ovako vrlo jedna interesantna priča. Iako je tad bila velika nestašica nafte na Kordunu, tih 10 litara nafte ostaje u mom sjeniku gdje je bilo oružje teritorijalne odbrane, jer se ispod moje kuće u Livadama očekivao desant, ustaški desant, i tu je bilo spremljeno mnogo oružja i bile su iskupane tranšeje i rovovi da se lakše odbranimo od ustaških padobrana. Ta nafta ostaje u tom sjeniku, čitav skoro 2 godine, i tako je dočekala i pad Krajine i dospjela ustaške ruke. Šta su s njom radili, ne znam. Pošto je moj sjenik izgorio, pretpostavljam da su je iskoristili da ga zapale. Moj otac nikako nije hteo da koristi tu
naftu, iako nafte tada nije ni. Hrastovi balvani postaju glavna preokupacija nove vlasti i odvoz i prodaja tih balvana u Grčku. Zanimljivo, i mi smo koristili balvane, ali za postavljanje barikada 90-ih. 19. januara Hrvatska i Jugoslavija najavljuju otvaranje diplomatskih predstavništva u Beogradu i Zagrebu. 23. januara se održava drugi krug izbora u Kninu. Pobjeduje Milan Martić. 12. februara 1994. u Kninu izabran novi predsjednik Skupštine Branko Vojnica, član radikalne stranke. 28. februara avioni NATO uborili su 5 krajiških aviona koji su bombardovali fabrike oružja u Travniku. Neprincipijelna međunarodna koalicija potpuno se svrstala na stranu naših neprijatelja. I iskoristio moment kada je pravoslavna Rusija bila na koljenima i nije ni nama, ani sebi mogla da pomogne. Ja lično vidim veliku žrtvu koju su tada podnijeli Srbi Krajine za dobrobit čitavog pravoslavlja. Isto kao što smo Hitlera bitno usporili u agresiji na Rusiju 1941. Tako smo 90-ih, ratujući opet sa fašistima, dali dovoljno vremena da se Rusija oporavi i da predsjednik Putin dođe na vlast. Sada je potpuno druga situacija u korist pravoslavlja. Samo je pitanje da li ćemo mi Srbi biti dovoljno pametni da nađemo izlaz iz ove teške situacije u kojoj se danas nalazimo. 20. marta 1994. na zasjedanju u Kninu Skupština Krajine, Đorđe Bjegović podnosi ostavku, a Martić predlaže Boru Mikelića. 22. marta u Zagrebu Srbi potpisuju Zagreb 3, mirovni sporazum koji je potpisao admiral Dušan Rakić. U našoj delegaciji bili su još Slobodan Jarčević i general Mile Novaković. Tim sporazumom postignuto je primirje Srba Krajine i Ustaša u Zagrebu. 26. maja 1994. u Beogradu je predstavljena knjiga Mile Dakića Srpska krajina, istorijski temelji i nastanak. 17. juna 1994. u ranim jutarnjim satima u Topuskom je ubijen istaknuti borac Korduna Siniša Lončar, zvani Paraga, komandant specijalne jedinice Crni panteri. Na Vidovdan 94. okupacija održaju veličanstven nove vlasti i odvoz i prodaja tih balvana u Grčku. Zanimljivo, i mi smo koristili balvane, ali za postavljanje barikada 90-ih. 19. januara Hrvatska i Jugoslavija najavljuju otvaranje diplomatskih predstavništva u Beogradu i Zagrebu. 23. januara se održava drugi krug izbora u Kninu. Pobjeduje Milan Martić. 12. februara 1994. u Kninu izabran novi predsjednik Skupštine Branko Vojnica, član radikalne stranke. 28. februara avioni NATO uborili su 5 krajiških aviona koji su bombardovali fabrike oružja u Travniku. Neprincipijelna međunarodna koalicija potpuno se svrstala na stranu naših neprijatelja. I iskoristio moment kada je pravoslavna Rusija bila na koljenima i nije ni nama, ani sebi mogla da pomogne. Ja lično vidim veliku žrtvu koju su tada podnijeli Srbi Krajine za dobrobit čitavog pravoslavlja. Isto kao što smo Hitlera bitno usporili u agresiji na Rusiju 1941. tako smo 90-ih, ratujući opet sa fašistima, dali dovoljno vremena da se Rusija oporavi i da predsjednik Putin dođe na vlast. Sada je potpuno druga situacija u korist pravoslavlja. Samo je pitanje da li ćemo mi Srbi biti dovoljno pametni
da nađemo izlaz iz ove teške situacije u kojoj se danas nalazimo. 20. marta 1994. na zasjedanju u Kninu, Skupština Krajine, Đorđe Bjegović podnosi ostavku, a Marčić predlaže Boru Mikelića. 22. marta u Zagrebu Srbi potpisuju Z3, Zagreb 3, mirovni sporazum koji je potpisao admiral Dušan Rakić. U našoj delegaciji bili su još Slobodan Jarčević i general Mile Novaković. Tim sporazumom postignuto je primirje Srba Krajine i Ustaša u Zagrebu. 26. maja 1994. u Beogradu je predstavljena knjiga Mile Dakića Srpska Krajina, istorijski temelji i nastanak. 17. juna 1994. u ranim jutarnjim satima u Topuskom je ubijen istaknuti borac Korduna Siniša Lončar, zvani Paraga, komandant specijalne jedinice Crni Panteri. Na Vidovdan 1994. u Topuskom je organizovana veličanstvena proslava proboja koridora tačno dve godine pre toga, kada su srpski i borci Republike Srpske Krajine oslobodili koridor, spojili Republiku Srpsku sa Srbijom. Mile Novaković organizovao je smotru vojske Republike Srpske Krajine. Učenici srednje škole i osnovne napravili su veličanstven kulturno-umetnički program, a pevale su i neke kulturno-umetničke grupe, pevačke grupe kao što je Jandrino Jato. Skupio se velik broj kordunaša, njih negde između 3.000 i 4.000. Na Kosovu kod Knina skupilo se 7.000 ljudi na veličanstvenoj proslavi Vidovdana. Na proslavi je govorio Mile Martić i vladika Longije. U Kninu je smenjen 3. augusta Risto Matković, predsjednik Okružnog suda u Kninu, blizak Milanu Martiću. Na taj dan vlada Republike Srbije blokira granicu sa Republikom Srpskom, vršeći pritom veliki pritisak na vlast Republike Srpske. 4. augusta 1994. Krajinska skupština Plitvicama donosi odluku o ujedinjenju Republike Srpske Krajine i Republike Srpske. Predsjednik naše vlade, Boro Mikelić, protivi se žestoko tome. 19. augusta 1994. Milošević primio predsjednik opština Korduna i Banije i pritom naglasio da su u Srbiji ima mesta za sve krajišnike. 27. augusta u Republici Srpskoj organizovan je referendum o prihvatanju plana kontakt grupe. Narod ne prihvata plan, a između političkog rukovodstva Srbije i rukovodstva Republike Srpske nastaje veoma dubok jaz. 25. oktobra 1994. godine Krajinska skupština izglasava nepoverenje predsjedniku Branku Vojnici, a pritom je izabrala Rajka Ležajića. 3. novembra 1994. Hrvatsko-muslimanske snage počele su napad na Kupres. Srpska vojska stigla je u centar samog Bihaća i od tada počinju čudne igre oko Bihaća, koji nije ni do dan danas oslobođen. Jedna grupa naših boraca demonstrativno odlazi iz Bihaća u Knin i demolira kancelariju Milana Babića. 10. decembra 1994. ustaške snage zauzimaju najznačajnije kote na Dinari. Od 14. decembra u kninsku bolnicu doveženo je 240 ranjenika sa ratišta na Dinari. 17. decembra Fikret Abdić potpomognut jedinicama 21. kordunaškog korpusa oslobađa Veliku Kladušu. 19. decembra 1994. otvoren je deo autoputa Zagreb-Okučani-Lipovac. Srbi sa autoputa
uklanjaju srpske oznake. I tako dolazi 1995. koji smo dočekali sa velikom zemljom. 30. januara 1995. u Kninu predstavljen plan Z4. Srpska vlast odbija da primi plan od američkog ambasadora Petera Galbraitha. 15. februara zbog neprihvatanja plana Z4 Šešelj je smenio predsjednika radikala Radu Leskovca, koji je najavio razlaz radikala Krajine i Srbije. 16. februara 1995. u Kninu osnovana socijalistička partija Krajine, a 20. decembra 1995. formiran je Savet narodne odbrane Republike Srpske i Republike Srpske Krajine, koji nažalost neće ni jednom da se sastane. 2. marta 1995. peti muslimanski korpus Alije Izetbegovića iznenadio 21. krajiški korpus i Fikretove borce i nanio im gubitke u ljudstvu i tehnici. 3. marta 1995. Milan Martić traži smjenu Bore Mikalića, optužujući ga za šverc, korupciju i lično bogaćenje. 8. marta u Kninu održava se sjednica Krajinske skupštine. Mikelić nije smijenjen, a izabrano su dva nova ministra u vladi Bore Mikelića, Slobodan Perić za unutrašnje poslove i Drago Kovačević za informisanje. 10. marta sazvan je Savjet narodne odbrane Republike Srpske Krajine. Sazvao ga je Milan Martić. Sastanku nisu prisustvovali Borislav Mikelić, Rade Tanga, ministar odbrane, i ministar policije Perić. On nije uspio ni da uđe u svoje ministarstvo, jer ga nisu pustili u njegovu kancelariju. Napominjem, radi se o martu 95. a u Kninu niko s nikim. Da li je ovome potreban komentar? Ustaška artiljerija otvorila je 16. marta vatru po položima srpske vojske Krajine južno od Drniša. 19. marta 1995. uhapšen je ministar odbrane Rade Tanga, koji je ubrzo pušten nakon saslušanja. 30. aprila 1995. u Zagrebu Mikelić dogovorio otvaranje autoputa i slobodan prolaz. Ustaška vojska to koristi i 1. maja 1995. napada zapadnu Slavonju. Narod je krenuo iz vodus. Teško oružje bilo je pod kontrolom UNPROFOR-a, pa Srbi nisu mogli da se brane. Artiljerija Republike Srpske nije ispalila ni jednu jedinu granatu preko Save. 23. maja 1995. vlasti Republike Srbije nisu dozvolile ulaz svojim đacima 8. razreda iz Nina, koji su imali namjeru da obiđu istorijski značajna mjesta u Srbiji. 28. maja 1995. Skupština Krajine smjenjuje Mikelića i traži ujedinjenje Srpske i Srpske Krajine. Istočna Slavonija, Baranja i Zapadni Srem formirali su koordinaciju za čijeg je predsjednika izabran Goran Hadžić. Cilj te koordinacije je odcepljenje od Republike Srpske Krajine. 1. jula 1995. u Bijeljini je održan sastanak našeg političkog rukovodstva Republike Srpske i Republike Srpske Krajine. Na početku obe strane zahtijevaju hitno ujedinjenje, ali nakon toga došlo do preokreta u diskusiji i u raspoloženju poslanika. Razlog je što Knin nije pristajao da izgubi stečene pozicije. Realno ujedinjenje je bilo moguće ako Republika Srpska Krajina priđe Republici Srpskoj i prihvati njeno rukovodstvo i zaokruži svoju teritoriju. To sam ja predlagao još 1993. I danas mislim da je moglo samo tako. Ali apetiti Knina, pritom ne mislim na Martića, bili su mnogo veći. Pola Knina bilo je angažovano kao vladini službenici, vozači u vladi, kuvari, obezbeđenje i sl. Neki nisu barutni omirisani. Mislim da je Krajinu bilo moguće odbraniti ujedinjenjem sa srpskom izlaskom zajedničke vojske,
na spoljne granice Republike Srpske Krajine. Ovako je vojska i bolje oružje bilo rasto suda po krajini, a političari kao rogovi u vreći. 1. juna 1995. završeno je preuređenje Kninske gimnazije u rezidenciju predsjednika Republike, a dom penzionera je preuređen u hotel Spas. 2. juna Mladić obara američki F-16 kod Banja Luke, a 5. juna 1995. ustaške snage zauzimaju Crni Lug, nedaleko od Bosanskog Grahova. Narod je izbjegao u Knin, počela ustaška ofenziva na sektor Dinare. 12. juna 1995. Milan Babić je izabran za mandatara krajiške vlade, a 19. juna 1995. Mile Mršić je izabran za ministra vojnog u Krajini. Došao je sa preporukama najsposobnijeg vojnika u vojsci Jugoslavije. Mile Mršić je kao prvo mobilisao sve vozače u vladi Krajine, kao i pomoćno osoblje, naredio je mobilizaciju svih Srba krajiškog porekla u Jugoslaviji. Samo na Slunjskom poligonu nalazilo se 3000 ovih ljudi, a na Plitvicama još oko 2000. Ja sam tu sreo oba Rakovića, a ljudi iz Vrginmosta dobro znaju o kome se radi. Došli su da brane Krajinu i pričaju mi o ljudima krajišnicima koji su ostali sakriveni po Srbiji. 20. juna 1995. Lord Owen je podneo ostavku zbog političke pornografije na Balkanu. Predloži se jedno, a ostvari se sasvim nešto drugo. Za takvo stanje on je optužio Amerikance. Zamijenio ga je Karl Bildt. 28. juna na Vidovdan u Slunju na poligonu formiran je korpus specijalnih namjena sa najboljim oružjem Krajine. Kakve specijalne namjene vidimo iz činjenice da je naše najjače oružje Orkan prešao most u Dvoru noć pred Oluju. Naša vojska je defilovala pred najvišim političkim ličnostima i oko 5000 kordunaša, banijaca i ličana. Sve to sam snimio i postavio na YouTube profil. 4. jula 1995. zakazana je vanredna skupština Krajine u Mirkovcima zbog umiranja ustaške vojske na granicama Krajine, posebno na Dinari. General Mladić pokreće veliku vojnu akciju oslobođenja Srebrenice. To je i učinjeno 11. jula 1995. Bez velikih borbi pričao me potpukovnik Kovačić da je stigao u blizinu Srebrenice, ali je tad shvatio da tu nema rata i u hodu okrenuo artiljerijsku brigadu nazad na kordun i zauzeo položaj prema Karlovcima sa ostacom 11. brigade koji su tu bili čitavo vrijeme. On je žestoko odgovorio na Oluju. Prethodnica brigada je ušla u Karlovac, a onda je došao pricak iz Beograda da se vrate. 12. jula 1995. nije održana krajiška skupština, jer mnogim poslanicima Krajine nije ni dopušteno da uđu u istočnu Slavoniju, Baranju i Zapadni Srijem. Peti korpus, ali je Izetbegovića, koji nije razoružan na vrijeme, oporavlja se i napada srpske položaje oko Slunja. Front je sada pomjeren daleko od Bihaća. 14. jula 1995. na Baniji je ubijen Nikola Velebit, devizni inspektor Ministarstva financija Krajine. 18. jula 1995. neki naši kordunaši beže sa ratišta na Dinari, naša policija ih vraća nazad. 22. jula 1995. novi naleti 5. muslimanskog korpusa pogna su 4 borca iz 11. brigade Krajine. 25. jula 1995. kreće žestoška ustaška ofenziva na Dinaru, a 27. jula 1995. u Topuskom se saziva Skupština Krajine. Fikret Abdić proglašava Republiku Zapadna Bosna. Atif Dudaković dobija novo oružje za muslimane i peti korpus u Bihaću počinje sa napadima kako na Fikrata, tako i na Srbe na Kordunu i Baniji.
26. jula 1995. u Dalmatijskom korpusu Krajinske vojske proglašena je potpuna mobilizacija zbog napredovanja Ustaša prema Dinari. 27. jula 1995. na Skupštini Krajine u Topuskom Milan Babić sastavlja novu vladu Krajine, a ustaške snage zauzimaju široko područje Glamoča i stižu odmah iza leđa Kninu. Radovan Karadžić naredio da odmah počne kontraofanziva srpske vojske pod komandom generala Manuela Milovanovića. 30. jula 1995. u Glini boravi patrijarh Pavle. Tu dobijam poziv SDS-a srpskih zemalja da sutra dođem na Pale na sastanak glavnog izvršnog odbora. Nakon velikih peripetija stižem na Pale. Karadžić nas obavještava da je Krajina izdana i da će uskoro biti postignut dogovor u Americi za Bosnu i da u tom dogovoru nema Krajine. Sećam se još 93. boravići kod Miloševića, od ministra spoljnih poslova čujem da Amerikanci predlažu plan za Bosnu, Srbi dobijaju pola Bosne, ali Republike Srpske Krajine nema nigde. Milošević je zbog tog odbio da potpiše taj mirovni plan, kasnije poznat kao Dejtonski sporazum. Za sličan plan čujem i od Karadžića, ni u njemu se nigde ne spominje Republika Srpska Krajina. Pitam šta će biti sa narodom i tada shvatam odgovor, isto su i u zapadnoj Slavoniji 1. maja. Kaže mi Karadžić, mnogo smo propustili da uradimo u našem čitavom srpskom korpusu, nismo mnogo toga uradili, za Krajinu je sada kasno. 2. augusta, dok sam još bio na Palama, zakazan je susret krajiške hrvatske delegacije u Ženevi. Franjo Tuđman je taj susret uslovljavao otvaranjem naftovoda koji smo ja i Boro Bekić zatvorili nedaleko od moje kuće. Krajinsku delegaciju u Ženevi predvodio je ministar spoljnih poslova Milivoje Vojnović. Sa njom su bili Ilija Prijić, general Mile Novaković i Lazar Macura. Sastanku je predsjedavao Torvald Stoltenberg. U 5 sati ujutro 4. augusta 1995. ustaške snage izvršile su agresiju na Republiku Srpsku Krajinu. Ta akcija poznata je po kodnom nazivu Oluja. Na Karlovačkom i Petrinjskom ratištu, unatoč gubicima, srpske snage napreduju. Na Petrinjskom ratištu dva tenka uništavaju ustašama, a jedan zarobljavaju. Ustaša se povlače. Prethodnica 11. brigade ulazi u Karlovac, moja tetka, koja je tada bila i dotad živjela u Karlovcu, kaže da Karlovac nije branjen i da ga je bilo lako osloboditi. Moj drug iz Karlovca, inače pripadnik 11. brigade, kasnije mi priča da je bio u svom stanu na Rakovcu, ali je tada stigla naredba za povlačenje. Jedan oficira krajiške vojske mi je isto ispričao da su uoči Oluje dobili naredbu da za neizvršavanje naređenja i neki niži oficir može da strelja vojnika ili bilo kog oficira. Naređenja naravno stižu iz Beograda. 5. augusta 1995. u podne ustaške snage zauzimaju Knin. Srbi krajine, njih više od 250.000, kreću u egzodus prema Srbiji. 7. augusta 1995. u Topuskom sastanak civilnih i vojnih vlasti. Odlučeno je da se predaju. 9. augusta 1995. kod Gline potpisana je predaja 21. kordunaškog korpusa. U ime Srba predovi su potpisali Tošo Pajić, ministar unutrašnjih poslova Krajine, Čedo Bulat, komadant 21. krajiškog korpusa i Dragan Kovačić, komadant 11. brigade. Hrvatsku stranu je predstavio general JNA Petar Stipetić. 12. novembra 1995. u Erdutu je potpisan sporazum o predaji oblasti istočne Slavonije, Baranje i zapadnog Srema. Sporazum potpisali Hrvoje Šarinić i predsjednik Srbije Milan Milanović. Krajem 1993. iskoristio sam prisustvo Radovana Karadžića u Topuskom da razgovaramo kako zaštititi srpski narod Korduna u slučaju vojnog neuspjeha naše borbe. Karadžić je ponudio vrlo interesantno rješenje.
zamjena stanovništva između Srba, Korduna i Hrvata i Sjeverne Bosne i oblasti Banja Luke. Nama je Kordunašima ponuđena, posebno opštini Vrginmost, ponuđena oblast između Modriče i Broda, koja je bila vrlo bogata, plodna zemlja, a industrija nije bilo uništena, a bila je veoma dobro razvijena. Međutim, sutradan kad ja dolazim kući, pričam o tome mom ocu, a on me pita, jesam li ja lud, kuda da on ide? Ti ajde sa ženom i djecom, ti moraš. Ali ja kao penzioner ostajem u Crvarima i ne interesuje me koja će ovdje biti država, zastava ili čiji novac. Pošto nisam mogao više u prostorije Srpske demokratske stranke, pričam od 1993. godini, u trgovini autodijelova na križu u Vrginmostu razgovaram i okupljam mnoge Srbe o preseljenju u Posavinu. Ali većina reaguje kao moj otac. Ukoliko bi bilo moguće u tome postići da Srbi dobiju imovinu približno onoj koju ostavljaju, smatram da prihvatanje prihvatljivim rješenjem preseljenja stanovništva. Postoje neke naznake da je Katolička crkva bila spremna da zato Srbima da i neki novac kao obeštećenje, samo da se Srbi pomere što dalje prema istoku, a Hrvati da zauzmu prostor u kojem su dotad živjeli pravoslavni Srbi. Oni su uglavnom razmišljali naša vlast se nikako sa tim nije slagala i meni su rekli da je to čista glupost. Oni su najviše razmišljali kako pobjeći sa novcima iz krajine, a izišli su svi prije 5. augusta 17. augusta 25. Hrvatska počinje naseljavanje Korduna, posebno Vrginmosta i Vojnića, Hrvatima iz Bosne. 21. novembra 95. u Dejtonu postignu sporazum koji je završena srpska priča na Kordunu i Baniji. Taj sporazum potpisan je u Parizu 12. decembra 1995. Sada još jedna razlada. Na vrata sam zatekao sve poznate prijatelje iz 90. i 91. godine i oni me puštaju unutra i sprovode do Milana Martića. Unutra je bila upravo neka konferencija za štampu. Onako svadbarski raspoložen, izljubim se sa Martićem, kažem da sam svadbi samo u prolazu i da sam teo samo da ga vidim. On me zamolio ako ima vremena toliko da ostanem, da čujem ostatak konferencije za štampu koja je držala američka novinarka Tereza, koja je inače živjela u to vrijeme u Beogradu. Ona kaže da je nedavno održan tajni sastanak Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih naroda, kojim je predsjedavao Švabo, Njemac. I kaže da je tu on rekao da ima dogovor sa vlastima u Republici Srpskoj i vlastima u Republici Srbiji da hrvatske snage izvrše napad na srpsku krajinu, a da vojska Republike Srpske i Republike Srbije neće ni na koji način pomagati vojsci Republike Srpske krajine. On je pritom isto obećao da će ta hrvatska ustaška vojska dati svu zaštitu srpskom narodu u krajini i da će on biti potpunosti zaštićen. Malo je i gore od političke pornografije Zapada, kako sam ja imao običaj da kažem. Današnja situacija u Srbiji, a živim u Šapcu, mnogo me podsjeća na krajinu i odnose koji su vladali u krajini pred njen pad. Ali mi smo imali negdje da bežimo. Da li danas znamo kuda ćemo? Nažalost, u krajini se potvrdila ona da Srbi nikad nisu pobjedili, a da prije toga nisu debelo izdali sve od oca i majke pa nadalje. Za malo vlast, čara i para, Srbi su sve bi dali, pa i ono što se ispod leđa nose.
Nijedan posao koji su Srbi započeli posle komunizma nisu mogli da završe, pa je tako izgleda i Krajina bila osuđena na propast, prije nego li je istvorena. Srbi iz 1915. ipak su bili neki drugi Srbi koji danas izgleda više nema. Danas se plaše rata i odbrane vjekovnih ognjišta. U ovom tekstu sam iz razumljivih razloga izbjegavao da spominjem imena, biti će i za to vremena, drugom nekom prilikom. Isto tako, neke stvari se mogu proučiti samo između redova. Sljedeći put više o tajnama rata, vojske i politike kod nas u Republici Srpskoj Krajini. Ovaj put sam samo taksativno naveo događaje bitne za stvaranje SDS i krajiških država. Valjda će biti vremena i mogućnost i to opširnije jednom ispriča. Sada na kraju želim da napravim jedan mali rezime ove moje priče koja nije tako kratka. Tu želim da se osvrnem prevashodno na razloge, po mom mišljenju, koji su doveli do neuspjeha u borbi za srpsku državu na prostorima Korduna, Banije, Like, Dalmacije, Zapadne Slavonije, kao istočne Slavonije, Baranje i Zapadnog Srema. Rat koji je vođen na tim prostorima 1991. nije vođen u korist srpskog naroda. Nije ni mogao da bude vođen zato što ga je vodila komunistička Jugoslavenska narodna armija, koja je ipak napravljena sa sasvim nekim drugim ciljevima. Tada nije oslobođen ni Karlovac, ni Sisak, ni Osijek, ni Zadar, ni Gospić i nisu formirane te srpske opštine koje su kasnije u mirovnom planu proglašene pink zonama, ružičastim zonama, u kojima nije mogla postojati srpska vojska naoružana sa težim, većim kalibrom, artiljerijom i bilo čime štime je mogla da naudi tim gradovima. To se pokazalo kasnije veoma pogubno, posebno u Lici, gdje je taj teritorij bio podložan tome da ustaške snage mogu lako da u njeg uđu i na taj način, to se i potvrdilo 1995. Krajina se srušila kao kula od karata. Jugoslovenska narodna armija, možda ću reći nešto što ne znaju ni mnogi oficiri JNA, je još 1954. godine kroz potpis najvišeg rukovodstva Jugoslavije napravila ugovor sa Grčkom i Turskom, čime je praktično stupila u NATO pakt. Takav potpis 54. otprilike znači isto kao što je danas IPAP ovaj sporazum koji je Srbija potpisala sa NATO paktom. I moje mišljenje da čitao vrijeme od 48. pa do dana današnjeg je ova vojska ovdje pod glavnim utjecajem NATO pakta. Naravno, vrlo vešto Srbima koji su bili u NA potrune priče o nekom velikom prijateljstvu sa Rusijom i tačno da smo nabavljali, imali sporazume oružja sa Rusima, ali uvek je negde u nekoj senci bila neka ruka koja je trebala da komaduje vojskom po interesima Zapada i NATO. Mislim da je tako i dan danas. Drugi razlog, znači pored komunizma, je posljedica komunizma, to je rat partizana i četnika, koji je bio veoma intenzivan u Lici 1991. godine, zbog čega Lika nije oslobođena i nije stavljena pod srpsku kontrolu. Svakako, jedan od najznačajnijih razloga je i političko liderstvo naših političara, koji kako ko dođe na vlast, prvo gleda kako da se obogati, kako da stekne lično bogatstvo, a borba za srpsku državu to vrlo brzo ode u neki drugi ili treći plan.
nigde nisam video koncentraciju političara željnih para kao što je bilo u Ukrajini. Možda jedina svetla ličnost je Milan Martić, koji nije bio sa tim stvarima opterećen. Naravno, jedna lasa ne čini proljeće i on sam nije mogao mnogo da učini. Nadajmo se da će neki bolji Srbi jednog dana da se vrate na te prostore, da ih oslobode i formiraju ono što mi nismo uspjeli, a to je Republika Srpska Krajina.